Poštovani gledalci, dobar dan. Počinje Hronika Pirotskog okruga na Dlanu. Sportski klubovi u Pirotu moći će u buduće da organizuju treninge i na terenu sa veštačkom travom. Radovi su pri kraju i o tome govorimo u večerašnjoj Hronici. Dok se vrtići pripremaju za doček mališana, za upis i formiranje novih grupa, u osnovnoj školi Dušan Radović očekuju verifikaciju za upis deca u pripremni predškolski program. U predškolskoj ustanovi Dečija radost u Babušnici radi se na rekonstrukciji zgrade i opremanju prostorija, a vaspitači su spremni i za formiranje novih grupa, odnosno uvođenje novih programa. Budući vaspitači, studenti Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija u Pirotu pripremili su predstavu musical za najmlađe i danas su je premijerno izveli pred dečicom i to smo zabeležili o ovim i drugim temama u narednih 30 minuta na početku Vesti dana. Pirot dobija najsavremeniji teren sa veštačkom travom. MUP raspisao konkurs za stručno osposobljavanje polaznika za policijske službenike. Od septembra i zabavište u osnovnoj školi Dušan Radović. Ja sam Gosan Spasić, a ovo je porodica Kulić. U svojoj novoj kući. Ali spoljašnja lepota nije prava, ako se unutra krije strava. Izgleda kao da je čitava kuća zaposednuta nekakvom zlom silom, a iza svega je stajao majstor Mile. Ali Kulići su cool, pa su razmišljali unapred. A Mile je samo jedno nesavršeno biće u jednom predivnom, ali nepredvidivom svetu. Ugovor za realizaciju izgradnje postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, kanalizacione mreže i tehničku podršku Pirotu biće potpisan sutra u gradskoj upravi. U Pirotu će tim povodom boraviti ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović i predstavnici Nemačke razvojne banke KfW. Ugovor će potpisati i ministar Momirović, gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, direktor kancelarije KfW u Beogradu Rudiger Hartman i direktor Pirotskog vodovoda Zoran Nikolić. Vrednost ovog kapitalnog projekta je oko 15 miliona evra. Također biće potpisan i ugovor za tehničku podršku eksperata. Postrojenje će biti građeno na ulazu u grad iz pravca Niša u blizini naplatne rampe. Lokalna samouprava Pirota lider je u realizaciji projekata prekogranične saradnje u partnerstvu sa Bugarskom. Do sada su realizovani brojni projekti, a u toku je i završna faza izgradnje terena sa veštačkom travom u Pirotu. O tome je ovoga jutra Vanja Mijalkov razgovarala sa Natašom Stefanović iz Kancelarije za lokalni i ekonomski razvoj grada Pirota. Mi se javljamo sa terena sa veštačkom travom, jedan lep projekat koji grad Pirot realizuje u prekograničnoj saradnji sa Bugarskom i sa opštinom Montana, nešto više o samom projektu od Nataše Stefanović iz Kancelarije za lokalni i ekonomski razvoj. Nataša, najpre dobro jutro i hvala na vremenu. Dobro jutro. Eto, veoma mi je drago da danas prisustvujemo o završnici radova na terenu sa veštačkom travom. Ovo je bila jedna od najvažnijih aktivnosti po projektu sportske aktivnosti za mlade, budućnost za sve u prekograničnom regionu koje Pirot realizuje u partnerstvu sa opštinom Montana iz Bugarske. Kao što vidimo, većina radova je već završena, ostali su radovi u vezi sa behatonom i tartan stazom, veštačka trava je postavljena, uskoro će biti postavljeno i osvetljenje i sve je to uvodnica u završetak našeg projekta koji traje 21 mesec. Na kraju projekta planirana je aktivnost razmena sportskih veština mladih u Pirotu, gde će fudbaleri iz naših fudbalskih klubova igrati fudbal sa decom iz fudbalskog kluba iz Montane. To će biti veoma dobra prilika da deca i treneri razmene iskustva, dobru praksu, da se druže, ali i da slušaju veoma korisna predavanja o sportu od renomiranih sportskih stručnjaka. Kada očekujemo tu završnicu projekta? Završnica projekta se očekuje u petak, kada će biti svečana promocija ovog projekta i svečana promocija našeg terena od 14 časova.
Što se tiče onih finansija, znamo da to ipak i zanima građane. Veliki novac je u pitanju, a zaista Pirot je ovim i dobio još jedan teren i zaista će služiti brojnim klubovima u Pirotu. Tako je, ovo je jedan od modernih terena ove vrste u Srbiji sa veoma modernom travom koja je stigla iz Belgije, koji će biti veoma koristan kako za treninge, tako i za utakmice svih naših fudbalskih klubova i nadamo se da će podstaći decu da se sve više bave sportom i fudbalom u našem gradu. Što se tiče vrednosti projekta, vrednost projekta je oko 450.000 evra za našu stranu, odnosno za grad Pirot koji je bio vodeći partner na ovom projektu. Kroz ovaj projekat najvažnija aktivnost, kao što sam rekla, bila je izgradnja terena sa veštačkom travom, izrađena je strategija sporta u prekograničnom regionu i planirana je završna aktivnost sa završnom konferencijom sada za petak. Sada smo pomenuli i ove klubove, definitivno teren lokalna samouprava predaje na upravljanje sportskom centru, ovde se već napravila jedna lepa onako teren do terena, tu je zatvoreni bazen, gradi se otvoreni bazen, koliko će značiti ovaj teren konkretno samom gradu, klubovima, deci u Pirotu? Pa mi se nadamo da naš posao nije bio uzaludan i da će ovaj teren biti maksimalno iskorišćen, da će sportski centar dobro upravljati njime, da će se održavati i naravno da mi ovakav teren ovakve vrste do sada nismo imali u Pirotu, gde će zajedno sa otvorenim, zatvorenim bazenom, drugim terenima zaokružiti ovu sportsku celinu i ovaj sportski kompleks. Kakva je saradnja uopšte sa opštinom Montana? Dugogodišnji smo partneri u tim nekim prekograničnim projektima. Kako vi iz kancelarije gledate na sve te projekte i šta je ono što će se raditi u narednom periodu? Saradnja sa Montanom se i dalje nastavlja. Kao što znate, grad Pirot je lider u prekograničnoj saradnji Bugarska-Srbija zajedno sa opštinom Montana, tako da za jesen očekujemo da će se raspisati novi poziv Interregipa prekograničnog programa Bugarska-Srbija, gde mi već spremamo neke nove projekte, nove ideje. Naravno da će sada dolazak bugarske delegacije biti povod da razgovaramo o tim novim projektima i naravno nadamo se da ćemo i dalje biti uspešni u prekograničnoj saradnji. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Hvala vama. Poštovani gledalci, čuli ste Natašu Stefanović iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj i gradske uprave Pirot. Mi, nažalost, nemamo loptu ovog jutra da probamo prve ovaj teren, ali svakako bit će prilike bar u petak. U nastavku teme iz oblasti privrede. Neophodno je da se pojača saradnja slobodnih zona sa lokalnim samoupravama i državnim organima oko izgradnje industrijske infrastrukture, zaključeno je na panelu Slobodne zone u Srbiji i regionalni ekonomski razvoj. Međunarodni naučni skup o strategijskom menadžmentu i sistemima podrške u odlučivanju održan je na Ekonomskom fakultetu u Subotici. U saopštenju Slobodne zone Pirot se navodi da se pokazalo da su slobodne zone u Srbiji uspešan instrument regionalnog razvoja, da su zabeležile značajne rezultate u privlačenju novih investicija i podršci kompanijama koje posluju u njima. Zbog aktualnih globalnih kriza, zone očekuje dosta izazova u narednom periodu, dodaje se u saopštenju, i naglašava da je sve to uslovilo poremećaj na globalnom tržištu i ukazalo na potrebu da dobavljači budu bliže kupcima. Zbog toga se može očekivati da se određene kompanije izmeste u region jugoistočne Evrope, posebno dobavljači evropskih kompanija, navodi se u saopštenju, i dodaje da slobodne zone moraju da ih dočekaju sa spremnom infrastrukturom i objektima. Program Evropske unije za lokalni razvoj EU Pro Plus objavio je javni poziv za podršku preduzetnicima i preduzetnicama, mikro i malim preduzećima. Ovaj program biće prezentovan sutra u Pirotu od 11 sati u hotelu Ana Lux. Cilj poziva je doprinos rastu i razvoju malih i srednjih preduzeća u Šumadiji, zapadnoj, južnoj i istočnoj Srbiji. Pravo učešće imaju preduzeća registrovana od 1. januara 2016. do 31. decembra 2020. godine u nekoj od 99 lokalnih samouprava uključenih u EU Pro Plus program. Ukupan budžet poziva je 3 miliona evra, od čega su 2 miliona namenjena preduzećima koje se bave proizvodnjom, a 1 milion evra predviđen je za preduzeća koje pružaju usluge. Po projektu je moguće dobiti od 10 do 40.000 evra za preduzeća registrovana za proizvodnu delatnost, odnosno od 10 do 30.000 evra za preduzeća za pružanje usluga. Obavezno je minimalno sufinansiranje od 20% vrednosti projekta, odnosno 15% za preduzeća iz devastiranih opština. Rok za prijavu je 30. jun ove godine. Dodatne informacije dostupne su i na sajtu EU Pro Plus programa. Dve online infosesije biće održane u petak u 11 sati i 3. juna u isto vreme.
Ministarstvo unutrašnjih poslova raspisalo je konkurs za upis 780 polaznika za stručno osposobljavanje za uniformisane policijske službenike za potrebe svih 27 policijskih uprava u Srbiji. Od 780 polaznika za stručno osposobljavanje za uniformisane policijske službenike u Centru za osnovnu policijsku obuku, 230 će se stručno osposobljavati za poslove i zadatke policajca, 220 za saobraćajnog policajca, a 330 za radno mesto granični policajac. Konkurs provodi Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije. Za sedište policijske uprave u Pirotu i policijskih stanica opština okruga biće 4 mjesta za buduće policajce i 23 za granične policajce za potrebe regionalnog centra granične policije prema Bugarskoj. Pravo učešća na konkursu ima lice koje je državljanin Republike Srbije, da znači ima prijavljeno prebivalište na teritoriji Republike Srbije u trajanju najmanje jednu godinu neprekidno, pre dana podnošenja prijave za konkurs, da nema manje od 18, a više od 24 godine starosti do dana zaključenja konkursa, da nema više od 27 godina starosti do dana zaključenja konkursa, što važi za kandidate koji su svršeni studenti Kriminalističko-policijskog univerziteta, da ima srednje obrazovanje u četvorogodišnjem trajanju ili da ima završene studije Kriminalističko-policijskog univerziteta, da posjeduje važeću nacionalnu vozačku dozvolu B kategorije, da ispunjava kriterijume zdravstvene i psihofizičke sposobnosti za zasnivanje radnog odnosa u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Kandidati za polaznike prilikom prijave mogu da se izjasne za koje radno mesto žele da prođu stručno osposobljavanje. Zainteresovani koji ispunjavaju uslove za upis mogu da se prijave do 7. juna. Uz prijavu se dostavlja i dodatna dokumentacija. Uverenje o državljanstvu, izvod iz matične knjige rođenih, izvod iz zdravstvenog kartona, uverenje iz osnovnog i višeg suda da se protiv kandidata ne vodi krivični postupak, diploma o završenom srednjem obrazovanju i sva svedočanstva iz srednje škole ili dokaz o uspešno završenim strukovnim ili akademskim studijama na Kriminalističko-policijskom univerzitetu, vozačka dozvola za upravljanje vozilima B kategorije i važeća lična karta, naravno. Prijave sa potrebnom dokumentacijom zainteresovani moraju podneti u propisanom roku u najbližoj policijskoj stanici. Znači, to će biti policijska stanica u Babušnici, Beloj Palaci ili Dimitrogradu ili područnoj policijskoj upravi u Pirotu. Uslovi konkursa također mogu da se nađu na sajtu MUP-a www.mup.gov.rs i na sajtu Centra za osnovnu policijsku obuku www.copo.edu.rs. Štandovi za promociju policijske profesije biće postavljeni i u Pirotu i opštinama okruga 25. i 26. maja od 9 do 12 sati. U sredu će štand biti postavljen na Trgu pirotskih oslobodilaca, a u četvrtak kod Guševice. Također u isto vreme promotivni štandovi MUP-a će biti postavljeni na centralnim opštinskim trgovima u Dimitrovgradu, gradu Babušnici i Beloj Palanci. Naredne minute posvećujemo školstvu. Na nacionalnom takmičenju najboljih učeničkih kompanija održanom u Beogradu nagrađena je učenička kompanija iScape tehničke škole Pirot, koja se bavi ugradnjom senzora u obuću koji olakšavaju kretanje slepim i slabovidim osobama. Pirotskoj školi pripala je specijalna telegrup nagrada za najbolju primjenu informacijno-komunikacijnih tehnologija. 20 najboljih timova iz srednjih škola širom Srbije predstavilo je proizvode i usluge svojih kompanije u okviru prodajnog sajma u Tržnom centru BEO u ponedeljak, dok su u utorak prezentovali publici i žiriju biznis planove. Takmičenje je realizovala organizacija Dostignuća mladih u Srbiji uz finansijsku pomoć Američke agencije za međunarodni razvoj Evropske unije kroz projekat Buy Leap, kompanije Manpower Group Srbije i Nestle i Tržnog centra BEO. Učenička kompanija Movably iz gimnazije u Mladenovcu osvojila je prvo mesto, a drugo je pripalo učeničkoj kompaniji Bloomfix tehničke škole iz Paraćina. Osnovna škola Dušan Radović jedina je škola u okrugu koja ima verifikaciju za realizaciju funkcionalnog osnovnog obrazovanja odraslih, a od naredne školske godine nadaju se da će imati i pripremni predškolski program za mališane. Osim đaka u redovnom programu i odraslih koji stiču osnovno obrazovanje, u osnovnoj školi Dušan Radović od septembra očekuju i predškolce. Planirano je formiranje dve grupe pripremno predškolskog programa. Očekujemo da stigne verifikacija, tako da slobodno mogu da se budući predškolci prijave u našu školu
i da iskažu interesovanje. Mi ćemo za te potrebe adaptirati jednu učionicu i jedan mokri čvor. Sve će biti u skladu sa potrebama preškolaca i sve će biti i funkcionisaće isto kao što je funkcionisalo i kao što funkcioniše u preškolskoj ustanovi Čika Jozima. Pozivam sve roditelje koji imaju decu zabavišnog uzrasta i koji će pogotovo ići naredne godine u prvi razred u našu školu da dođu i prijave se za pripremni preškolski program. U ovoj školi funkcioniše i produženi boravak za đake prvog i drugog razreda. Nastavlja se i edukacija nastavnika. Tokom vikenda je održan još jedan seminar u školi. Svi nastavnici su i zakonski u obavezi, a i škola, zahvaljujući gradskoj upravi, dobija sredstva uz pomoć kojih se nastavnici svake godine usavršavaju u skladu sa potrebama. Ovog puta smo imali temu usmerenu prvenstveno na odeljenskog starešinu, usmerenu na komunikaciju sa decom, na nastavnike srpskog jezika, stranih jezika. Do kraja školske godine najavljuje održavanje još jednog seminara za prosvetne radnike. Decu u babušničkoj preškolskoj ustanovi Dečja radost dočekuju sada u novouređenom dvorištu. Završeni su ti radovi, ugrađen je nov mobilijer, postavljaju se i ograde u preškolskoj ustanovi, a ovim aktivnostima je privedeno kraju spoljašnje opremanje zgrade i dvorišnog prostora, a predstoji renoviranje enterijera. Nedavno su u predškolskoj ustanovi Dečija radost u Babušnici završeni radovi na uređenju dvorišta, čime se zaokružuje renoviranje i opremanje eksterijera ove ustanove, koje su finansirali Ministarstvo pravde sredstvima prikupljenim iz oportuniteta i lokalne samouprave. Ova godina za Babušničku predškolsku ustanovu biće značajna zbog kompletne rekonstrukcije unutrašnjosti zgrade. Ovaj projekat finansiraće se kroz program EUPRO Plus. Ukupna vrednost je 230.000 evra. Babušnici je odobreno 179.000 evra, a učešće lokalne samouprave je 53.000 evra. S obzirom da je učešće opštine Babušnica značajno, govori i koliko nam je ovaj projekat značajan i koliko smo se trudili maksimalno da obezbedimo donaciju i da eto se i taj projekat odobri za finansiranje. Projektom je predviđeno prvenstveno unutrašnje uređenje samog objekta, tačnije sanacija, kompletna sanacija sanitarnih čvorova i u prizemlju i na spratu, zatim zamena kompletne unutrašnje stolarije, kompletno opremanje prostorija u kojima borave deca, zamena podova, zamena rasvete, unutrašnje uređenje prostorija. Jedna od značajnih aktivnosti jeste i kompletno uređenje kuhinje i fiskulturne sale. I meni jako draga aktivnost u ovom projektu jeste i izgradnja, odnosno opremanje inkluzivne sobe za decu sa invaliditetom. Projektom uređenja unutrašnjosti vrtića završava se dvogodišnja obnova jedine predškolske ustanove u ovoj opštini. Obnova je počela programom Norveška za vas kada je zamenjena stolarija, postavljena termička izolacija i urađena nova fasada, nabavljeno novo kombi vozilo za prevoz dece. Aktuelnim projektom iz EUPRO Plus programa prelazi se i na novi ekološki energent. Nakon realizacije projekta koji će trajati 18 meseci, vrtić preći i na grejanje na pelet, na obnovljiv izvor energije, čime se i smanjuje emisija ugljen dioksida, odnosno unapređuje zaštita životne sredine. Ono što Dečiju radost također očekuje je uvođenje novih osnova programa koji počinju sa primjenom septembra ove godine. Paralelno sa radovima u našoj predškolskoj ustanovi teku i uporedo obuke vaspitača, praktičara za nove osnove programa sa kojima mi krećemo u primjeni od septembra 2022. godine. Vaspitači su prošli sve obuke, dobili smo i mentorsku podršku od strane ministarstva.
Podsećamo, prošle godine Dečija radost i lokalna samouprava realizovali su projekat Pristupačnost osobama sa invaliditetom koji je Dečija radost realizovala uz finansijsku podršku lokalne samouprave. Vrtić je dobio prilaznu rampu, lift i posebno adaptirano kupatilo za potrebe dece sa invaliditetom. Predškolska ustanova Dečija radost iz Babušnice počela je sa radom 1977. godine. Danas je ovo veliki kolektiv sa svim neophodnim sredstvima i stručnim kadrom koji brine o više od 100 mališana. Novogodišnji konkurs za narednu radnu godinu prijavljeno je 145 dece. Pandemija je onemogućila budućim vaspitačima da praksu realizuju u vrtićima. To vreme iskoristili su da teorijska znanja primene u praksi pripremajući mjuzikl za decu. Predstava je premijerno odigrana na letnjoj sceni odseka Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija u Pirotu. Mjuzikl Bajka iz parka premijerno pred decom iz pirotskih vrtića na letnjoj sceni odseka Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija u Pirotu. Tekst, režiju, kostime i scenografiju radio je tim profesora i studenata ove visokoškolske ustanove. Kažu da je ovo ekološki mjuzikl. Baziran na bajci Ivice i Marica, braće Grim, i kroz ovu aktivnost i kao i kroz mnoge druge koje smo tokom školovanja imali prilike da se upoznamo, mi ćemo danas prikazati i naš rad, ali ćemo i uveličati jedan divan dan ovoj našoj dečici. Kontakt sa decom je najbitniji u svemu ovome, pristup deci, praćenje dečijih interesovanja, kroz pesmu, igru, zabavu, da se deci približi život onakav kakav jeste na njihov njima svojstven način. Ovakav kontakt sa mališanima kaže znači jer im je i realizovanje prakse tokom minulih godina usporila pandemija COVID-a. Tako smo sa studentima sva teorijska znanja sproveli kroz praktična i na jedan novi način savladali sa studentima sve ono što je potrebno. To su predmeti poput dramske umetnosti, lutkarstva, scenske, razvoj govora, književnost za decu, likovna umetnost, muzička umetnost. Vrlo smo ponosni obzirom da je po prvi put u Pirotu, u stvari u Srbiji, jedan ovakav vid nastave prepoznat i odobren od ministarstva. Ovo je još jedan korak i u realizaciji dualnog obrazovanja na ovoj akademiji. Ovo je jedan veliki korak kako za odsek Pirot, tako i za samu akademiju, tehničko-vaspitačkih strukovnih studija. I ovde smo došli da ovu decu malo uveselimo, da obrazujemo. Drago nam je što je Ministarstvo prosvete uvidelo značaj ovakvih manifestacija i dala je nama mogućnost da mi učestvujemo u ovakvom jednom projektu. Mjuzikl je deo projekta Škole za unapređenje kvaliteta obrazovanja u visokom obrazovanju, a koji je podržalo Ministarstvo prosvete. Naša akademija je prepoznala mogućnost konkurisanja kod Ministarstva prosvete i dobila milion dinara za ovu scenu koja se nalazi iza nas, a nažalost korona je ta koja je i ovog puta omela studente da svoju stručnu praksu obave u vrtićima zajedno sa decom. Ovo je prilika da kroz jedan mjuzikl upoznamo rad studenata naše akademije. Podrška i od lokalne samouprave. Saradnja lokalne samouprave i ove visokoškolske ustanove je na stvarno zavidnom nivou i lokalna samouprava se trudi da izađe što se svih zahteva tiče visokoškolske ustanove, tako da podržavamo svakako i ovakve projekte. U Pirotu se vaspitači obrazuju više od jednog veka. Od ove akademske godine na odseku akademije i novi smer koji se realizuje i po dualnom modelu, poslovno-informacioni sistemi. Tradicionalna izložba Dečiji likovni salon biće svečano otvorena sutra u galeriji Čedomir Krstić u 19 sati. U postavci su radovi dece iz svih vrtića preškolske ustanove Čika Jova Zmaj i pirotskih osnovnih škola. Promocija zbirke pesama pod nazivom Mimo sveta autora Igora Đorđevića biće također sutra u 19 sati u čitaonici Narodne biblioteke Pirot. Ovo je Đorđevićeva četvrta knjiga. Izdavač je Pirotska biblioteka. Moderator knjižene večeri biće bibliotekar Milorad Kostić. U studijskoj poseti Novom Sadu, Evropskoj prestolnici kulture, bili su Marija Mijalković, direktorka osnovne muzičke škole, dr. Dragutin Kostuški, direktorka Narodne biblioteke Pirot, Nadica Kostić i direktor Doma kulture, Miško Ćirić. Putovanje namenjeno radnicima u kulture, urednicima kulturnih programa i predstavnicima nezavisne umetničke scene organizovali su EU Info Kutak Niš i Novi Sad kroz projekat EU za kulturno nasleđe i turizam koji sprovodi Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ.
Sudijskom posetom su bili predviđeni sastanci sa predstavnicima ustanova kulture Novog Sada i kulturnih organizacija, kao i obilasci nekih od programa i sadržaja Novi Sad 2022. i ustanova kulture. Cilj je umrežavanje radnika u kulturi za raširenje ideja o evropskoj predstavnici kulture i unapređenja kulturne ponude u gradovima na jugu i jugoistoku Srbije. Na kraju hronike jedna servisna informacija iz Policijske uprave Pirot obaveštavaju građane da će sutra i u četvrtak na strelištu Božurato biti organizovano bojevo gađanje od 10 do 15 sati. Tokom gađanja zabranjuje se kretanje na prostoru strelišta, ono će biti adekvatno obeleženo i prostor će obezbeđivati stražari. Ovom informacijom završavamo današnje izdanje hronike. Hvala na pažnji i ostanite dalje uz program regionalne televizije Pirot. Želim vam prijatno večer.